Svi putevi prvog i drugog reda za čije održavanje je zaduženo preduzeće Novi Pazar put prohodni su i nakon novih snježnih padavina. Ipak iz ovog preduzeća savjetuju vozačima da ne kreću na put bez zimske opreme i da prilagode vožnju uslovima na putu. Prema informacijama nadležnih iz lokalnih javnih preduzeća, prohodni su i seoski putevi na teritoriji Novog Pazara. Preduzeće za puteve Novi Pazar put zaduženo je za održavanje saobraćajnica prvog i drugog prioriteta na teritoriji Novog Pazara i susednih opština u ukupnoj dužini od oko 800 km. Uprkos konstantnim snežnim padavinama od sinoć, kažu nadležni, nema neprohodnih deonica. Stanje na putevima koje mi održavamo je dobro, nemamo neprohodnih puteva. Videli ste sinoć u toku noći pala određena količina snega. Imali smo problema, čistili smo celu noć, su radile naše ekipe. Mi imamo oko 24 ekipe koje su non-stop pripravne i čiste puteve za koje smo mi zaduženi. Također znate da su u okviru naše teritorije skoro sve kritične deonice na području Srbije. Mi imamo i Goliju, imamo i Peštersku visoravan, imamo Kopaonik, Goč. Znači, svi ti prevoji su u okviru naše mreže koju mi održavamo. Ponavljam, trenutno nemamo nijedan putni pravac da je neprohodan. Za putare su i sinoć najkritičnije deonice bile na saobraćajnicama prema zimskim turističkim centrima i na Pešterskoj visoravni. Na Goliji su problem vetrovi. Također, golijski put deo Pešter je problematičan što se tiče nanosa zbog vetra. Kopaonik je obično sa većom količinom padavina, tako da su to obično kritične deonice i sinoć isto tako bilo. Šta biste vi savjetovali vozačima? Mnogo bitno je da vozači imaju zimsku opremu, da ne kreću na put ako ne moraju, posebno kad su padavine u toku. Neophodno je malo vremena da bi se očistili putevi, da bi se došlo do crnog asfalta, što kažu. Znači, nikako ne krećite bez zimske opreme i da teretna vozila ne kreću prema usponima koje smo već pomenuli. Jer, kažem, mi smo, naše deonice su, jedna trećina naših deonica je preko 1000 metara nadmorske visine, tako da ne savjetujemo teretnjacima vožnju na tim delovima. Prema informacijama nadležnih iz lokalnih javnih preduzeća, prohodni su i seoski putevi na teritoriji Novog Pazara.